kaže Tirmizi i shodno ome rade neki učinjaci. Znači, sta dva rekiata klanjuju šta? Posle izlaska sunca, kaže, to je stav Seurija i Šafije i Ahmeda i Ishaka ibn Mubareka i ostali učinjaka. Pa bi to bilo, znači, klanjanje poslije, kao što bi klanjanje Bajrama bilo šta? Poslije čega? Poslije prvog dana. Dobro. Ima hadis kod Nesaije u Sunenu. Vjerodostojna hadis. Da su ljudi vidjeli mlađak, pa su došli kod poslanika, sa osaname, po danu vidjeli, pa je naredio da prekinu post. Nakon što je sunce već skočilo i dan već uveliko nastupio, pa im naredio da iziđu na Bajram sutra dan. Naklanjuje Bajram u prvom vaktu. U prvom vaktu misli se poslije šta izlaska sunca, dok sunce oskoči do podne. Ovdje je bilo već izišlo, dok bi ljudi vjerojatno izišli, da bi to vrijeme prošlo, pa im naredio da iziđu sutra. Pa im naredio da iziđu sutra dan. A drugo iz predaje kaže, naredio im da izađu na musalu sutra. Zašto je autor rekao ispravno je da će izaći sutra? Kaže, zbog vjerodostojnog suneta. Misleći šta na ovaj? Hadis. Pozvao se autor na hadis. I nije se mogao na bolje pozvati. Pa je, je li tako? Međutim, ljudi znaju da je sutra, danas je zadnji dan, vidjeli smo mlađak, ševal nastupio, sutra treba biti Bajram. Kaže, hajmo mi Bajram klanjati u četvrtak. Sutra dan da se malo veselimo, onako, a mi ćemo u četvrtak klanjati Bajram, a na Bereke. Ne može. Bajram se klanja prvi dan. Ovo je izuzetak kada dođe šta? Ti si zadužen da učiš ono što možeš, to je do tebe. Pa ako nisu znali, znači, za nastup Bajrama, nije problematično da se odgodi dan. A ako se zna, nema Bajrama drugog dana. Bajrama nema šta drugog dana. Nema salatu la id, mislim, nema, iako Bajram je jedan dan, u smislu da je taj dan zabranjeno posti, da su u njemu klanja Bajram i tako dalje, a imate dane tešrika, ali tako, koji su posle onoga kurbanskog Bajrama, to su dani, jel tako, jela i pića i veselja, i oni su nazvani Bajramom u jednom smislu, a nisu Bajram šta u drugom smislu, jel tako? Kao što je petak nazvan Bajramom, jel tako?